Za razdoblje koje počinje poslije Sveta tri kralja i traje do Korizme, u hrvatskim se govorima rabe različiti nazivi. Najčešći su poklade, karneval, fašnik i mesopust. Naziv poklade praslavenskog je podrijetla. Kod nas vežemo ga sa starim glagolom poklasti, odnosno u nesvrženom vidu pokladati, što znači ostavljati. U ovom kontekstu to je ostavljati meso, što je osobito ako se koristi za sam dan pokladnog utorka, jer je zaista to dan kada se oprašta s mesom, jer je idućeg dana post i nemrs. U Čakavaca vrlo je često u liku pokladi ili pokladi. U Komiži na Visu kažu pokladi su poigrovce, jer je to doba zabave i plesa, a sve to je prestajalo početkom Korizme. Naziv karneval jest latinizam. Dolazi od latinskoga carnem levare, odnosno karnevale, u značenju opet ostavljanje, puštanje mesa. Taj je naziv najčešći baš na krajnjem jugu, pa je recimo u Dubrovniku Karnevo, Hrvati u Boki Kotorskoj kažu Karnevao, moliški Hrvati u Italiji Karnova. Naziv fašnik germanskog je podrijetla. Dolazi od njemačkoga fasching, odnosno Faschingszeit u značenju posno vrijeme. Vrlo je čest kod kajkavaca i to se nalazi zaista u vrlo različitim inačicama, recimo fašinek, fašenjak, fašenk, fašnik. I kod Čakavaca u Gradišću se susreće taj germanizam, također i kod Štokavaca, gradišanskih Hrvata. Oni obično kažu fašinak i fašinjak i vrlo često im je razdoblje fašinak, a zadnja 3 dana kažu da je mesopust. Naziv mesopust izravna je prevedenica od latinskog naziva karnevale, a susreće se najčešće u Istri na Kvarneru te kod kajkavaca u Gorskom Kotaru.